Danas je potpisan zapisnik o ispunjenju ugovora o privatizaciji fabrike Bratstvo. Tatra Vagonka se obavezala da će da preuzme sve zaposlene radnike i da će u kompaniju da uloži najmanje 3 miliona evra. Pored toga će da pokrene i proizvodnju vagona koji će se izvoziti u Nemačku, Rusiju, Austriju i druge evropske zemlje. Također smo veoma srećni i zbog toga što je ovo prvi put u ovome gradu, a i veoma retak slučaj u Srbiji da se nakon jedne loše privatizacije, nezadovoljnih radnika, kašnjenja u platama, štrajkova, jedna fabrika izvuče iz problema, vrati u normalne tokove i na kraju privatizuje od strane jedne ovako velike firme kao što je Tatra Vagonka. Imamo situaciju da je ovo preduzeće Železnicama Srbije isporučilo preko 350 vagona teretnih koji će evo i ovih posljednjih 25 krstariti prugama iz Srbije i Evrope. S jedne strane imamo radnike koji su redovno dobijali svoje zarade i doprinose, što je jako važno. Imamo situaciju da od danas vlasnik Bratstva Subotica jeste Tatra Vagonka, ova fabrika će se zvati Tatra Vagonka Bratstvo Subotica. U novoj firmi bit će zaposleno 237 bivših radnika Bratstva. Novim kolektivnim ugovorom garantovana je i prosječna plata na nivou grada Subotice. Bratstvo je pre dve godine potpuno obustavilo rad i radnici su stupili u štrajk i tada većinski vlasnik je ustupio svoje akcije državi. Ja pozivam sve partnere s ovog skupa da se već završetkom današnje svečanosti prebacimo tu u komšiluk sa svojim zadacima i temama, a to je Fidelinka. Dakle, trud koji ulažemo, kao što je gospodin Dulić rekao, da dovedemo nove investitore, ne možemo zanemariti i na neki način podceniti time što ćemo ono što je bilo tradicija ovog grada dopustiti da u senkama privatizacija nestane zauvek. Bratstvo je dokazalo da je fabrika na koju svi mogu da računaju i novi vlasnici i Železnice kao najveći korisnik usluga Bratstva. Tender za prodaju Bratstva je objavljen u junu prošle godine, a pravo učešća su imale firme koje se bave proizvodnjom šinskih vozila najmanje 5 godina i prihodovale su 15 miliona evra. Tatra Vagonka je jedna od najvećih proizvođača šinskih vozila. Ima oko 2000 zaposlenih, a u 2008. godini je ostvarila prihod od 280 miliona evra prodajom na tržištima Slovačke, Austrije, Nemačke, Švajcarske i Češke.